يسعد فؤادي كلما ذكر الحبيب ترنما ذاك الذي رب العلا صلى عليه وسلم. وأصلي وأسلم على سيد المرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه والتابعين. أما بعد. Hvala i zahvala pripadaju uzvišenom Allahu subhanahu wa ta'ala, salavati i salami na Rasulullaha sallallahu alaihi wa sallam, na njegovu časnu porodicu, časne ashabe i na sve one koji slijede uputu sa kojom je on došao, jedinu ispravnu uputu do sudnjeg dana. Amin ja rabbal alamin. ونبدأ هذا الكلام بتحية الله وهي السلام. Započinjemo ovaj govor sa Allahovim dželle šanuhu pozdravom, a to je selam. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. وكما قلنا سنتكلم في هذه الليلة بإذن ربنا تبارك وتعالى عن فضل صلاة على النبي صلى الله عليه وسلم. عن فضل الصلاة على النبي صلى الله عليه وسلم. I kako smo sinoć rekli, kako smo najavili, dakle, večeras ćemo uz Allahovu dželle šanuhu dozvolu govoriti o vrijednosti donošenja salavata na našeg vjerovjesnika sallallahu alaihi wasallam. Nahnu nuhibbu Allaha wa rasulah. Wa hada ahammu šart من الشروط لحلاوة الإيمان كما قال رسول الله صلى الله عليه وسلم. Mi kao ljudi, kao vjernici, volimo Allaha uzvišenog, volimo njegovog poslanika. Međutim, trebamo dobro znati da je ovo što volimo Allaha i njegova poslanika najbitniji uslov i najbitniji šart da bismo osjetili slast imana. Kako kaže poslanik sallallahu alaihi wa sallam, kema kale Rasuluna sallallahu alaihi wa sallam, man kunna fihi thalath, wajada bihinna halavata iman. Kod koga se nađu troje, osjetit će sa njima slast imana. Man kana Allahu wa rasuluhu ahabbu ilayhi mimma siwahuma. I naveo je Rasulullah sallallahu alaihi wa sallam prvi uslov, kaže, kod onoga kome Allah i njegov poslanik budu draži od svega. Budu draži od svega. Dakle, to je prvi uslov da bi osjetili slast imana. Da bi osjetili slast imana. Wa zakara Allah tabaraka wa ta'ala هذا العمل وسماه صلاة على النبي على نبيه صلى الله عليه وسلم. Uzvišeni Allah tabaraka wa ta'ala je spomenuo ovo djelo o kome večeras govorimo i nazvao ga je donošenje salavata na njegova vjerovjesnika. فَيَقُولُ رَبُّنَا سُبْحَانَهُ وَتَعَالَى. Pa kaže naš gospodar, neka je slavljen i uzvišen. Neka je slavljen i uzvišen. Fi surati al-Ahzab. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala an-nabi. Kaže uzvišeni u suri al-Ahzab, 56. ajet, zaista Allah i njegovi meleki donose salavate na vjerovjesnika. Thumma amarana rabbuna subhanahu يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. Zatim nam naređuje on uzvišeni u istom ajetu, ovi koji vjerujete, donosite i vi salavate na njega. O vjernici, onaj koji se osjeća vjernikom, se osjeća mu'minom, ovo je naredba za njega. Donosite i vi salavate na njega i šaljite mu selame. فيقول رسولنا صلى الله عليه وسلم
كما روى إمام مسلم رحمة الله عليه من صلى علي الصلاة وفي رواية عند إمام مسلم من صلى علي واحدة صلى الله عليه بها 10. Kaže poslanik sallallahu alejhi ve sellem kako bilježi Imam Muslim, ko na mene donese jedan salavat, Allah će na njega donijeti 10 salavata. Ma ma'na as-salat ala an-nabi? Ma ma'na qawlu Allah tabaraka wa ta'ala inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala an-nabi? Ma'na ثناء على نبي الله ثناء على نبي الله ثناء من الله على نبي الله. Koje je sada značenje ovih riječi koje je uzvišeni rekao? Zaista Allah i njegov poslanik donose salavate, zaista Allah i njegovi meleki donose salavate na vjerovjesnika. Šta znači to donose salavate? Šta znači općenito to donošenje salavata na Rasulullah sallallahu alejhi ve sellem? Kaže, značenje toga je da Allah iznosi pohvalu svog vjerovjesnika. Thana'um min Allah, thana'ullah ala nabiyyi fis sama, fil mala'il a'la. Dakle, pohvala uzvišenog Allaha, odnosno od uzvišenog Allaha za njegova vjerovjesnika u najuzvišenijem društvu, u društvu meleka. Pohvala iznad 7 nebesa. Iznad 7 nebesa. فقال رسولنا صلى الله عليه وسلم من صلى علي الصلاة وفي رواية واحدة صلى الله عليه بها 10. Poslanik sallallahu alejhi ve sellem kaže sada, kaže, ko na mene donese jedan salavat, Allah će na toga čovjeka donijeti 10 salavata. وهذا ثناء الله على عبد على الذي يصلي على النبي صلى الله عليه وسلم كم 10 مرات. سبحان الله، لو كان 100 مرة، لو كان واحدة، ونحن نصلي على النبي صلى الله عليه وسلم 1000 مرة كفتا. لكن قال رسول الله صلى الله عليه وسلم 10 مرات. La hawla wa la quwwata illa billah. Sad ovdje pogledajte, kaže poslanik sallallahu alejhi ve sellem, kaže, ko na mene donese jedan salavat, Allah će na njega donijeti 10 salavata. Što je sad značenje? Allah će tog čovjeka pohvaliti, iznijeti pohvalu njemu. Koliko puta? 10 puta. 10 puta za jedan salavat na vjerovjesnika sallallahu alejhi ve sellem. Sallallahu alejhi ve sellem. Wa subhanallah, idha jaa rasuluna sallallahu alejhi ve sellem ila Ubay ibn Ka'b فقال له أمرني ربي أن أقرأ عليك القرآن. Jedne prilike došao je Rasulullah sallallahu alejhi ve sellem, neka je slavljen uzvišeni Allah, ovo je zaista dirljiv jedan događaj, kod svoga sahaba, druga, koji se je zvao Ubej ibn Ka'b. I rekao mu, kaže, naredio me moj gospodar, kaže, da ti učim Kur'an. فسأل أبي ذكرني ربي. Pa je pitao, kaže, وقال هل سماني ربي. Kaže, upitaju Ubej ibn Ka'b rahmetullahi alejhi, poslanik se spomenuo me je moj gospodar, spomenuo je moje ime. Faqala Rasulullah sallallahu alejhi ve sellem na'am. Faqala alejhi Rasulullah sallallahu alejhi ve sellem sura Bayyina, surat al-Bayyina. Pa mu je poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao, da, spomenite, prouči mu suru Bayyina. Fafadat ayna, yani ayna Ubej ibn Ka'b rahmetullahi alejhi wa radijallahu ta'ala anhu. Pa kaže, kad mu je Rasulullah sallallahu alejhi ve sellem rekao potvrdno, da, spomenite gospodar, prouči mu suru al-Bayyina, kaže, Ubej ibn Ka'b je plakao od radosti. Plakao je. Zašto? Jer ga je Allah spomenuo.
فيا أخي إذا أنت تصلي على نبيك سيصلي عليك من؟ الله ومن؟ والملائكة حتى جبريل عليه الصلاة والسلام. Pa dragi brate, kad ti doneseš jedan salavat na vjerovjesnika sallallahu alaihi wasallam, na tebe donose salavate, odnosno hvale te u najboljem društvu. Ko te hvali? Allah i njegovi meleki, pa čak i Džibril alaihi salatu wasalam od meleka. Čak i Džibril. Kama kala Abdurrahman ibn Auf, etejtu Rasulallahi sallallahu alaihi wasallam, فوجدته ساجدا لله. Kako kaže Abdurrahman ibn Auf radijallahu ta'ala an, kaže došao sam jedne prilike vjerovjesniku sallallahu alaihi wasallam, pa sam ga, kaže, našao kako čini seždu. Fa atala sujud, pa kaže udulio je seždu puno. Thumma qal, ja'ani Džibril fa qal. Kaže zatim je rekao, došao mi je Džibril i rekao, men salla alejk, sallejtu alejh, wa men sallama alejk, sallamtu alejh. La hawla wa la quwwata illa billah. Kaže, došao mi je Džibril i rekao, o Muhammede, kod god donese salavat na tebe, ja na njega salavat donesem. Ko ti god pošalje selam, ja njemu pošaljem salam. La hawla wa la quwwata illa billah. Hada amalun fadil, hada amalun jalil. Ovo je veliko i vrijedno djelo. وعن جابر بن عبد الله رضي الله تعالى عنهما أن النبي صلى الله عليه وسلم رقى المنبر. Prenosi se od Džabira ibn Abdillaha radijallahu ta'ala anhuma da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem jedne prilike se peo na minber. فلما رقى الدرجة الأولى قال آمين. Pa kad se je uspio na prvu stepenicu, rekao je amin. ثم رقى الدرجة الثانية فقال آمين. ثم رقى الدرجة الثالثة فقال آمين. Zatim kad se je popeo i na drugu i na treću stepenicu, svaki put je rekao amin. فقلنا, kažu pa su ashabi rekli smo, ja Rasulallah, sami'naka taqulu amin 3 marrat. O Allahu poslaniče, kaže, čuli smo te da govoriš amin 3 puta. Pa kala Rasulullah sallallahu alaihi wa sallam. Pa je poslanik sallallahu alaihi wa sallam rekao, Ja'ani Džibril, došao mi je Džibril, fa kale li, i rekao mi, ja Muhammad, šaqijun abd, man adraka Ramadan, fansalaha minhu falam yughfara lah. Fakultu, amin. Kaže, došao mi je Džibril i rekao, kad sam se peo na prvu stepenicu, kaže, o Muhammede, kogod dočeka Ramazan i prođe mu cijeli Ramazan, dakle, ostane živ u toku tog Ramazana i prođe taj Ramazan, a kaže, a njemu ne bude oprošteno, taj je propao i nesretan je. Nesretan je takav rob. On nema sreće. Kod njega salameta i sreće nema. Thumma qal, yani Džibril, ja Muhammad, man adraka walidayhi au ahaduhuma, yani šaqijun abd, man adraka walidayhi au ahaduhuma, falam yudkhilahu al-jannah. Fakultu amin. Zatim je rekao, o Muhammede, nesretan je rob koji dočeka starost svojih roditelja ili jednog od njih i to ga ne uvede u džennet. Ne uvede ga u džennet to što može činiti dobročinstvo prema svojim roditeljima. Fakultu amin. Pa kaže poslanik sallallahu alejhi ve sellem, rekao sam amin. Thumma qala li, ja Muhammad. Zatim je, kaže, rekao Džibril, o Muhammede, šaqijun abd, nesretan je rob,
nesretan je rob. Dukirte inda falam yusalli alejk. Fakultu amin. Kaže, o Muhammede, nesretan je rob, kod koga se tvoje ime spomeni, kod koga se ti spomeneš, a on ne donese salavat na tebe. Ravahu imam al-Bukhari fi kitab al-Adab al-Mufrad. Bileži hadis imam Bukharija u knjizi Adabu al-Mufrad. فقال رسولنا صلى الله عليه وسلم أيضا البخيل الذي ذكرت عنده فلم يصلي عليه. Također kaže poslanik sallallahu alejhi ve sellem, onaj kod koga ja budem spomenut, a on ne donese salavat na mene, šta je on? Škrt. Dakle, on ima osobinu buhla, škrtosti. On nije od ljudi koji mogu nešto udjeliti iskreno. Dakle, nije od ljudi koji mogu udjeliti nešto iskreno. Nije od ljudi koji mogu udjeliti nešto iskreno. فالصلوات على النبي صلى الله عليه وسلم يعني الصلاة على النبي صلى الله عليه وسلم سبب لشفاعته يوم القيامة. Donošenje salavata na Rasulullah sallallahu alejhi ve sellem, našeg vjerovjesnika, uzrokom je njegovog šefaata, da se poslanik sallallahu alejhi ve sellem zagovara za tebe na sudnjem danu. Yekulu Rasulullah sallallahu alejhi ve sellem: "Men salla alayya 10 hina yusbihu wa hina yumsi adrakathu shafa'ati wa fi riwaya halat lahu ash-shafa'a." Kaže poslanik sallallahu alejhi ve sellem, ko bude donosio 10 salavata na mene ujutru i na večer, po 10 puta da donese salavate na mene, kaže, njemu je obezbijeđen, on ima na sudnjem danu šefaat, ima moje zagovaranje. Fa subhanallah, yawm al-qiyamah, kullu nabiyyin min al-anbiya sejakulun, nefsi. Subhanallah, na sudnjem danu, svaki od vjerovjesnika na tom teškom danu će govoriti, moja duša. Illa nabijuna sallallahu alaihi wa sallam, osim našeg vjerovjesnika sallallahu alaihi wa sallam, fahuva yakul, ana laha, yani li šefa'a. Pa on će reći, ja sam za to, ja sam za zagovaranje. فسجد فيسجد يعني بين يدي ربه تحت عرشه. Pa će učiniti seždu, učiniti vjerovjesnik sallallahu alejhi ve sellem seždu ispod arša, čineći seždu svom gospodaru uzvišenom. فقال له ربه ارفع رأسك يا محمد قم يا محمد فسل. Kaže, reći se mu Allah uzvišen, ustani, podigni se o Muhammede i traži, fa yu'ta, fašfa, fa yušfa. Kaže, zagovaraj se za šta god hoćeš, bit će ti zagovaranje primljeno. Fa yabda'u Rasuluna sallallahu alaihi wa sallam bi šafa'ati bi nafsi, la, قال سيقول رسولنا صلى الله عليه وسلم ummeti. Pa će tada poslanik sallallahu alejhi ve sellem započeti svoje zagovaranje sa samim sobom, tražeći da sebe spasi. Ne, govorit će moj ummet. La hawla wa la quwwata illa billah. Fa qala Rasuluna sallallahu alejhi ve sellem: "Akthiru as-salata alayya fi kulli yawm jum'ah." Kaže poslanik sallallahu alejhi ve sellem: povećajte donošenje salavata na mene svakog džumanskog dana. Li anna as-salata alayya tu'ridu alayya fi kulli yawm jum'a. Kaže, jer se salavati, onaj koji su donošeni salavati na meni predočavaju svake džume. Fa man kana akthar
as-salah alayya, kaže, pa ko bude donio najviše salavata na mene, kana aqrab min manzilati, kaže, bit će najbliži u položaju kod mene. U položaju kod mene. Fasallu ala nabijikum. Fasallu ala nabijikum. I zato donosimo salavat, donosite što više salavata na vjerovjesnika sallallahu alaihi wa sallam. Subhanallah, kejfe kanu salihin, yani as-sahaba wa tabi'in. Kakvi su sad bili po ovom pitanju? Prve generacije, dobre generacije, ashabi i tabi'ini. Al-wahidu minhum idha sami'a al-hadith min Rasulillah sallallahu alaihi wa sallam, au qila lah, قال رسول الله صلى الله عليه وسلم وهو كان يعني هذا الرجل الذي سمع كان مضطجعا سبحان الله إذا سمع هذا الكلام قال رسول الله صلى الله عليه وسلم قام يقوم فيجلس لاحترام رسول الله صلى الله عليه وسلم. Kaže, prve generacije, neki od njih, kaže, dešavalo se, kaže, tako bi bili u ležećem položaju. I kad bi čuli da neko kaže, rekao je poslanik sallallahu alejhi ve sellem, istog momenta da bi se podigli i sjeli. Istog momenta da bi se iz ležećeg položaja podigli i sjeli. Iz poštovanja prema poslaniku sallallahu alejhi ve sellem, prema njegovom govoru. Prema njegovom govoru. Wa kana Muhammad ibn Sirin rahmetullahi alayhi idha dhukira Rasulullah sallallahu alejhi ve sellem inda خاشعا شديدا لحب رسول الله صلى الله عليه وسلم. ماذا فهمه؟ هل أنا أتبع سنة رسول الله صلى الله عليه وسلم. kaže Muhammed ibn Sirin rahmetullahi alejhi tabiina, kaže, kad bi kod njega bio spomenut poslanik sallallahu alejhi ve sellem, on bi se prepao. Uplašio bi se. Našlo bi se straha kod njega. Osjetio bi strahopoštovanje. Zašto? Jer njegovo razmišljanje je bilo, da li ja slijedim njegov sunnet? Kakav sam ja po tom pitanju? Kakav sam ja po tom pitanju? Wa subhanallah, isma'u hadihi l-qissa. Qissa min Sanjaq. Qissa ma'rufa fi Sanjaq. An salah على النبي صلى الله عليه وسلم. عن فضل الصلاة على النبي صلى الله عليه وسلم. Pošto sad jednu divnu priču. Ova priča je iz Sanđaka. Dakle, ova priča je iz Sanđaka. وزمان هذه قصة قبل 20 سنوات. I vrijeme dešavanja ove priče je otprilike prije nekih 20 godina. 15 أو 20. لا أعرف كم. Dakle, bilo je, dakle, ni 15-20 godina, tako nešto, dakle, prije vrijeme kad se odvija ova priča. Kana yaishu fi Sanjaq rajul kabir, šejhun kabir. Kana hađan, abidan. U Sanđaku je živio jedan čovjek, tako stariji čovjek, hađija, bio poobožan. Wa kana alayhi غلبته الديون لا حول ولا قوة. Ali su njega spopali, imao jedan problem, da su ga prevladali dugovi. وفي ليل من الليالي, kaže jedne noći, رأى هذا الرجل رسول الله صلى الله عليه وسلم في منامه. Vidio je ovaj čovjek jedne večeri poslanika sallallahu alejhi ve sellem u snu. فقال له رسول الله صلى الله عليه وسلم اذهب إلى هذا الرجل فاطلب منه النقود المال وسيعطيك. Kaže, otiđi, kaže, rekom poslanik sallallahu alejhi ve sellem, kod tog i tog čovjeka, zatraži, kaže, novac, on će ti dati. فقلت يا رسول الله كيف؟ ممكن سيقول لي هل أنت مجنون؟ ماذا بك؟ kaže, kako Allah pozvuče? On će mi reći, kaže,
Jesi li ti normalan? Si li lud? Šta je sa tobom? Kul lehu. Sellimhu fa kul lehu. Nesite an tusalli ala rasulik, ala rasulillah fi يوم الأنثيين وفي يوم الخميس. وكان هذا الرجل يصلي على النبي صلى الله عليه وسلم في هذين اليومين. لا حول ولا قوة إلا بالله. كل الأسبوع kaže poslanik sam rekao, poselamiti njega i reci mu da je zaboravio da u ponedjeljak, kaže, i u četvrtak donese salavate na Allahovog poslanika, kaže, a imao je taj čovjek takav adet, da te uspostavio sebi takav ibadet kod sebe, da redovno donosi salavate ponedjeljkom i četvrtkom. Ponedjeljkom i četvrtkom. Mi'ete marra, 100 puta. 100 puta. فلما استيقظ هذا الرجل هذا الحاج kad se probudio sad ovaj čovjek ذهب إلى رجل الذي قال له النبي صلى الله عليه وسلم اذهب إلى هذا الرجل. Otišao kod ovog čovjeka za kojeg mu poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao da ode kod njega. فلما جاءه فقال له فطلب منه المال قال له هذا الرجل أنت مجنون. Kaže, kad je došao kod ovog čovjeka i stvarno zatražio mi metak, dva čovjeka stvarno upitao, jesi ti lud? Jesi ti lud? لأن كان دين هذا الحاج تقريبا 10,000 مارك ألماني في هذا الزمان. Dakle, jer je bio dug ovog čovjeka negdje oko 10,000 maraka u tom vremenu. To je bio veliki iznos, dakle, u tom vaktu. فقال هذا الحاج والله لست مجنونا رأيت رسول الله صلى الله عليه وسلم في منامي فقال لي اذهب إلى هذا الرجل وجئتك كما أمرني رسول الله صلى الله عليه وسلم فقال لي رسول الله صلى الله عليه وسلم أنك نسيت أن تصلي عليه في يوم الأنثيين وفي يوم الخميس. سبحان الله إذا سمع هذا الرجل هذا الكلام بكى بكاء شديدا. Kaže, i sad došao ovaj čovjek, odgovara i kaže njemu, nisam ja lud. Nisam ja lud, ovaj hadži odgovara. Kaže, nisam ja vidio sinoć poslanika sa se usnu i on mi je rekao dođem kod sebe. Ja sam došao kako mi je rekao i kaže, još ti ovo, poselamio ti je rekao da se zaboravio da donosiš salavate ponedjeljkom koje donosiš i četvrtkom. Ponedjeljkom i četvrtkom koje donosiš. Kaže, kad je čuo ovo, ovaj čovjek zaplakao je. Pa kal, vallah, la ja'lam لهذا العمل لهذه الأعمال ولهذا العمل الذي عملته سنوات طويلات لا يعمل لهذا إلا الله لا يعمل لهذا وما علم هذا زوجتي ولا ابنتي ولا أحد من nije vola, tako kao ovaj čovjek je rekao, tako mi Allaha za ovo djelo ne zna. Niti je znao iko osim Allaha. Niti je znala moja žena, niti je znala moja djeca. Kaže, ja sam ovo činio da niko nije znao. I zbog toga je plakao, فذهب إلى غرفته فأتشاو له svoju sobu فجاء بمال بالنقود فأعطاه. Došao je, otišao u svoju sobu, došao nakon toga, došao sa imetkom, došao sa novcem i dao mu, faqal, hada hadijetu minni, uridu kafara na hadil hadije. Kaže, rekao mi je, ovo ti je poklon od mene, ja želim iskup sa ovim poklonom. Želim iskup sa ovim poklonom. وَلِذَلِكَ يَا أَيُّهَا الْمُؤْمِنِينَ صَلُّوا عَلَى نَبِيِّكُمْ صَلُّوا عَلَى نَبِيِّكُمْ لأن رجلا من صحابته جاء إلى النبي صلى الله عليه وسلم فسأله يا رسول الله
كم أجعل لك في صلاتي يعني في دعائي. Donosite salavate našeg poslanika sallallahu alejhi ve sellem, našeg vjerovjesnika. Jer pre se došao je, kaže jedan od ashaba Rasulullahu sallallahu alejhi ve sellem. Hadith an Ubay ibn Ka'b, rawahu Imam Tirmidhi. Hadith od ashaba Ubay ibn Ka'b, bilježi Imam Tirmidhi. I pitao, kaže poslanika sallallahu alejhi ve sellem: "O Allahov poslaniče", kaže, "koliko da posvetim donošenju salavata na tebe u svojim dovama?" Kaže lahu Rasulullah sallallahu alejhi ve sellem: "Maši, koliko hoćeš?" قال هذا الرجل: أجعل لك في صلاتي الربع. Kaže, ovaj čovjek je tad rekao, kaže, od svoje dove četvrtini ću, kaže, posvijetiti, kaže, donošenju salavata na tebe. Cijelu četvrtinu. Pa kale Rasulullah sallallahu alaihi sallam: "In šit." Kaže, ako hoćeš. Ifan, in šit. Kaže, uradi ako hoćeš. ثم قال هذا الرجل: أجعل لك في صلاتي الثلث. Kaže, posvijetit ću u svojoj dovi, kaže, trećinu, kaže, donošenju salavata na tebe. فقال له رسول الله صلى الله عليه وسلم: "إن شئت افعل إن شئت." Pa mu poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao, kaže, uradi ako hoćeš, možeš učiniti. فقال هذا الرجل بعد ذلك: أجعل لك في صلاتي النصف. Kaže, pa je ovaj čovjek rekao nakon toga, kaže, posvijetit ću donošenju salavata na tebe u svojoj dovi, kaže, cijelu polovinu tog vakta, cijelu polovinu vremena. Kaže poslanik sallallahu alejhi ve sellem: "If'al in šit." Kaže, uradi ako možeš, uradi ako hoćeš. ثم قال هذا الرجل الثلثين فقال له صلى الله عليه وسلم: "إن شئت." Kaže, pa ovaj čovjek tato rekao 2/3 svog vakta u dovi posveću donošenju salavata na tebe, pa on poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao: "Ako hoćeš." فقال هذا الرجل: أجعل لك في صلاتي كلها. Kaže, pa ovaj čovjek tad rekao: "Posvijetit ću svoje činjenje dove, donošenju salavata na tebe", kaže. Cijela moja dova će biti donošenje salavata na tebe. فقال له رسول الله صلى الله عليه وسلم: "إن فعلت ذلك تقضى حاجتك ويكفي همك." Kaže mu poslanik sallallahu alejhi ve sellem: "Ako uradiš tako, Allah će ti ispuniti tvoje potrebe i ukloniti tvoje brige." Ako uradiš tako, Allah će ti ispuniti tvoje potrebe i ukloniti tvoje brige. Ukloniti tvoje brige. فالصلاة على النبي صلى الله عليه وسلم كما علمنا رسول الله صلى الله عليه وسلم أن نقول: اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. هذا من أكمل كلمات للصلاة على نبينا صلى الله عليه وسلم. Kaže, sad, kako donošenje salavata, poslanik sallallahu alejhi ve sellem nas nauči. I to je ono, Allahumma salli, Allahumma barik, što učimo na sjedenju. Što učimo na sjedenju? Allahumma salli ala Muhammed. Allahu moj, donesi salavat. Neka je salavat na Muhammeda wa ala ali Muhammed i porodicu Muhammedu. Dalje, Allahumma barik wa barik ala Muhammed wa ala ali Muhammed kema barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim ki hamid majid. Kaže, Gospodar, Allahu moj, blagoslovi Muhammeda i njegovu porodicu, kao što si blagoslovio Ibrahima i njegovu porodicu. Kale Rasulullah sallallahu alejhi ve sellem fil khitam: "Innaka hamidun majid." Kaže, zaista si, kaže, ti hvalen i uzvišen. Zaista si, Gospodaru, ti hvalen i uzvišen. فلذلك يا إخوان صلوا على نبيكم صلى الله عليه وسلم. Zato, braćo, donosite što više salavata na poslanika sallallahu alejhi ve sellem. وسلموا له تسليما. I šalite mu selame. من سلم على نبي صلى الله عليه وسلم رد النبي صلى الله عليه وسلم تسليما. رد النبي صلى الله عليه وسلم تسليما. Kaže, ko bude poselamio poslanika sallallahu alejhi ve sellem min ayi makan fil ard, dakle iz kojeg god mjesta u zemlji, anta takul assalamu alejka ja Rasulallah, kad kažeš neka je na tebe, neka ti je selam Allahu poslanik, wa nahnu nakulu dhalika
Assalamu alejke ejuhan nabiju wa rahmatullahi wa barakatuh fi tešehud. Assalamu alejna wa ala ibadillahi salihin. Wa hada du'a li kulli abdin salih fil ard. La hawla wa la quwwata illa billah. Mi to i govorimo čak u namazu. Donosimo selame na Rasulullah sallallahu alejhi ve sellem. Kažemo Assalamu alejke ejuhan nabiju wa rahmatullahi wa barakatuh. Kaže neka ti je selam, neka je mir na tebe, o vjerovjesniče. I još šta? Allahova milost i Allahov bereket. Allahova milost i Allahov bereket. Još kažem assalamu alejna wa ala ibadillahi salihin. Kaže neka mir na nas i na sve dobre Allahove robe. I ovo je dova za sve dobre Allahove robe na zemlji. Nema Allahovog roba za koje nisi zamolio sa ovom dovom. أقول قولي هذا واستغفر الله لي ولكم ولجميع المؤمنين واستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. Govorim ove riječi, molim Allaha uzvišenog da oprosti meni i vama, da oprosti svim vjernicima. Tražite od njega uzvišenog da nam oprosti jer on prašta i milostiv je. Bejadallahu uđuhakum, Allah vam lica osvijetlija. Wa jazakumullahu khayra, Allah vas nagradio dobrom. Was'alullaha an yaj'alana مع النبيين والصديقين والشهداء والصالحين في جنة الفردوس. Molim Allaha uzvišenog da nas učini da budemo u dženneti Firdausu sa vjerovjesnicima, sa šehidima, dobrim i iskrenim ljudima. Wa sallallahu ala Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa tabi'in. Donosimo salavate na Muhammeda sallallahu alaihi sallam, našeg vjerovjesnika, na ashabe i one koji dolaze iza njih, na tabi'ina, na sve one koji slijede ovu uputu koju je Rasulullah sallam donio. Alhamdulillahi rabbil alamin. I donosimo hvalu, činimo hvalu, izgovaramo hvalu uzvišenom Allahu, gospodaru svih svjetova. Subhanaka Allahumma bihamdik, ašhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk. عشان